And the last in KTI, Madame Borzan. Thank you, Mr. Chairman. Današnje društvo sve više funkcionira online i život bez pravica koje nam omogućuju komunikaciju, navigaciju i zabavu je nezamisliv. No mobiteli se često mijenjaju, kvare i gube i zato je prosječno kućanstvo zatrpano kablovima i punjačima. Osim toga, bacanje nepotrebnih punjača je i ekološki problem. Stoga pozdravljam donošenje direktive o stavljanju na tržište radijske opreme jer će od ovih pravila najviše profitirati potrošači. Najvažnija novost je zahtjev prema proizvođačima elektronike da počnu proizvoditi univerzalne punjače za mobitele, tablete, MP3 playere, kamere i slične uređaje. Ovo je prvi puta da Europska unija donosi odluku kojom uvođenje univerzalnog punjača postaje obveza. U svijetu u kojem baterija pametnog telefona traje prosječno jedan dan, mala stvar poput univerzalnog punjača našim će građanima značajno pojednostaviti život. Na kraju bih se željela zahvaliti i čestitati izvjestiteljici Weiler na određenom poslu. Hvala. The floor to Commissioner Cruz. Thank you, President. Excellent cooperation can lead to a successful outcome, and here is the result of this legislative revision. We strongly believe that the Radio Equipment Directive will improve the conditions for further innovation and growth.